Četvrtu godinu za redom u selu Medveđa na dan Svete Petke održan je Sabor u Krušaku, kulturno-duhovna manifestacija koja svake godine privuče veliki broj gostiju i posetilaca. Zaštitni znak svake godine je bogat kulturno-umetnički program koji za cilj ima negovanje i očuvanje tradicije i narodnog stvaralaštva našeg naroda. Manifestaciju je blagoslovio njegovo preosveštenstvo, episkop Kruševački David, a svečanost otvorio predsednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić. Imam veliko zadovoljstvo da ispred opštine Trstenik pozdravim sve prisutne goste, kao i sve učesnike večerašnjeg sabora u Krušaku. Želim da čestitam organizatorima na izuzetno dobroj organizaciji i da im poželim da još dugo godina nastave u ovom duhu. Također moram da kažem da opština Trstenik izuzetno vodi računa o očuvanju srpske tradicije i da će zato i narednih godina podržavati ovu i slične manifestacije. I na kraju, sa željom da se svi večeras lepo provedete i da uživate u programu, proglašavam Sabor u Krušaku otvorenim. Hvala. Predsedniku je od strane organizatora u znak zahvalnosti uručena plaketa. U ime Kulturno-umetničkog društva Živojin Vukadinović imam čast da poklonim predsedniku opštine gospodinu Aleksandru Ćiriću ovu plaketu za izuzetan doprinos u afirmaciji manifestacije Sabor u Krušaku, sa željom da ta pomoć i saradnja traju još mnogo godina. Posle obreda rezanja slavskog kolača nizale su se najlepše koreografije kulturno-umetničkih društava domaćina, Kuda, Živojin Vukadinović iz Medveđe, Velike Drenove, Trstenika, kao i gostiju iz Medveđe kod Despotovca, Drmna iz opštine Požarevac, Gornjeg Vidova iz opštine Paraćin i Bačine iz opštine Varvarin.